Iako je budžet prošle godine od koncesija za igre na sreću prihodovao 15 miliona eura, 3,5 miliona više nego godinu ranije, postoje igre koje su našim državnim organima izvan dometa. Dio koji se odnosi na online kockanje u suštini nama nedostupan. Dakle, to se dešava negdje van dohvata nas, van mogućnosti reagovanja poreske uprave. Neko ko recimo ima jednu kladionicu može da priređuje lutrijske igre, putem interneta može kazino igre itd. To je potpuno neobičajeno bilo gdje u svijetu. Varijabilna koncesijska naknada sada ne postoji, mora biti uvedena zato što u ovoj oblasti prometi mogu da budu ogromni. Na online nadzor koji je dao dobre rezultate, priključeni su priređivači kladioničkih igara, automati za igre na sreću, automati u kazinima i priređivanje igara na sreću preko interneta. Vidimo da je iznos varijabilne koncesijske naknade značajno skočio u ove tri godine, praktično za 300%. Dominantno na ovaj porast je uticao uvođenje online nadzora. Ovaj sistem predstavlja jednu jako, jako dobru osnovu za njegovu dalju nadgradnju. Vukčević poručuje da ovim nadzorom treba obuhvatiti sve. Priređivači igara na sreću u kazinima i priređivači igara na sreću lutrijskih nisu obuhvaćeni ovim nadzorom. Dakle, kada je u pitanju kazino, trebalo bi blagajnu kazina priključiti na Sonis platformu, dakle evidentirati sve uplate i isplate i unaprijediti ovaj kompjuterski sistem na način da može da preuzima sliku, to jest snimak svih stolova za igre na sreću, kontrolu naplate prihoda, kod koncesijske naknade treba da vrši poreska uprava. Zbog isteka koncesije i donošenja novog zakona, i dalje nemamo priređivača lutrijskih igara na sreću. Katastrofalna odluka da već skoro tri godine ne postoji ni jedan priređivač lutrijskih igara na sreću. U ovoj analizi apsolutno ne postoji dio koji se odnosi na nelegalno priređivanje igara na sreću, što iz budžeta Crne Gore na godišnjem nivou sigurno odnese više miliona eura. Prema sporazumu sa vladom Slovačke, za izradu novog zakona o igrama na sreću i unapređenje nadzornog sistema dobit ćemo 1 milion eura. Ministarstvo financija ima obavezu da do 31. oktobra uputi nacrt ovog zakona vladi i da spremi tehničke pretpostavke za razvoj nadzornog sistema.